Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate novo izdanje emisije Hronika Doboja. U radnoj posjeti Doboju boravio je ministar pravde Republike Srpske Miloš Bukelović, koji je obišao kazneno-popravni zavod, a dogovoreno je i rješavanje imovinsko-pravnih odnosa za izgradnju novog objekta. Bukelović je posjetio i pravosudne institucije u ovom gradu, Okružni i Osnovni sud, Okružno javno tužilaštvo, Okružni privredni sud te Okružni centar sudske policije Doboj i upoznao se o njihovim potrebama i uslovima u kojima rade s ciljem unapređenja standarda, povećanja povjerenja u pravosuđe i bržeg rješavanja predmeta. Imovinsko-pravni odnosi za izgradnju novog objekta kazneno-popravnog zavoda u Doboju na lokalitetu Putnikovo brdo su riješeni. Izjavio ovo nakon sastanka u ovoj lokalnoj zajednici ministar pravde Republike Srpske Miloš Bukelović. Trenutna lokacija KPZ-a u Doboju je u vlasništvu Ministarstva pravde, odnosno Vlade Republike Srpske, pa bi se išlo u najjednostavnijem smislu zamjenu nekretnina između ova dva subjekta. Zamjenik gradonačelnika podsjetio je da su na pomenutom lokalitetu dobili oko 800 dunuma zemljišta, te da postoji projekat za izgradnju novog objekta po ugledu na KPZ u Bijeljini. Niz razloga je zašto mi to tražimo, ali ključni razlog je svakako bezbjednosni, jer imali smo priliku da vidimo da se tu dešavaju određeni incidenti i problemi, kaznenici se penju po krovima i tako dalje, a to je najuže jezgro grada. Resorni ministar je obišao i trenutni KPZ, te se uvjerio da je nivo bezbjednosti u ovoj ustanovi zadovoljavajući. Izrazio je zadovoljstvo što se njegova posjeta poklopila sa nabavkom novih uniformi. Uvjerili smo se da također ova ustanova ispunjava tražene standarde koji su predviđeni, te da nemaju trenutne i aktualne probleme koje bi im onemogućavali redovan rad. Ono što je dio ove posjete je također mapiranje određenih potreba koje se tiču kazneno-popravnih zavoda u Republici Srpskoj, a koje ćemo u periodu koji slijedi procijeniti i zajedno sa rukovodiocima reagovati na njihove potrebe. Novih 70 uniformi, predviđene po najmodernijim standardima, a opet predviđeni pravilnikom o uniformama, zvanju i oznakama. Dobojski okružni sud bio je jedan od najboljih u prošloj godini u Srpskoj, istaknuto je ovo nakon obilaska pravosudnih institucija. Ukazano je da imaju problema sa nedostatkom kadra, opreme i vozila. Radili smo sa troje sudija manje, a postigli smo normu kolektivnu 122%. Posebno bih istakla kvalitet rada ovog suda, na što sam posebno ponosna, on je 96%, a što se tiče krivičnog referata, tu je kvalitet 100%. Okružni sud u Doboju nema ni jedne ukinute presude u prošloj godini. Mi smo iznijeli ministru neke naše potrebe koje su se više ticale opreme i održavanja opreme i prijema jednog radnika, a ostalo ovaj sud uglavnom posjeduje. Trenutno u osnovnom sudu troje sudija fali. Jedno je na bolovanju, a dvoje je otišlo u penziju. U toku su procedure oko izbora, koliko sam ja upoznat, jednog sudije. Prošle godine smo riješili, znači, sa manjkom kadrova i imajući u vidu da često i ovi administrativni radnici idu na bolovanje, riješili smo oko 13.000 predmeta. Pored manjka kadra i sa drugim problemima suočavaju se pravosudne institucije. Okružno javno tužilaštvo pokriva mjesno područje 4 osnovna suda van sjedišta. Dakle, kao što je rekao ministar, prioritet je jedno motorno vozilo. Vozni park je u okružnom javnom tužilaštvu poprilično star. Mi smo dobili 2004. dva vozila, a uz pomoć ministarstva pravde u toku prošle godine dobili smo jedno novo motorno vozilo. Dakle, sarađivat ćemo, Ministarstvo pravde je naš partner i mi smo spremni da odgovorimo svim zadacima koje trebamo. Obzirom da mi jedini smo kao specijaliziran sud, privredni sud, dakle, je sud koji je specijaliziran za rješavanje najsloženijih privrednih sporova, sporova najveće vrijednosti i stečajnih postupaka, a on, pošto je novoosnovan sud prije 10 godina, on se nalazi faktično u tuđem prostoru. Tako da sa te strane ću vidjeti da li postoji mogućnost možda za trajnije rješavanje prostora naše institucije. Inače, u Doboju je 12. septembra 2017. svečano otvorena zgrada pravosudnih institucija za čiju je obnovu nakon oštećenja u poplavama 2014. godine Europska unija izdvojila 715.000 evra. Slušajte.
služenjem parastosa i polaganje vijenaca za 127 pripadnika policijske uprave Doboj koji su poginuli u posljednjem odbranbenom otadžbinskom ratu obilježen je Dan policije Republike Srpske. Dio Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske bio je peti odred specijalne brigade policije. Ovaj odred upravo je osnovan na inicijativu MUP-a 15. septembra 1992. Ratni put ove brigade od Hercegovine do Krajine nije bilo bojišta gdje nisu branili svoj narod. Brigada je brojala više od 400 pripadnika, od tog broja njih 25 ugradilo je živote u temelje Srpske, 257 je ranjeno, jedan od njih je Radenko Čakarević iz Osječana. Presječen je put, komunikacija između južnog dijela Republike Srpske, pa smo vraćali liniju nazada i njihove snage smo potisnuli 15 km u dubinu i pri kraju te akcije ja sam stao na minu. Još jedan kolega poginuo i ti su ranjeni. Mladen Malić dio je Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske još u 1992. Najteže su priče bile ratne godine kada je bio dio petog odreda. To je bio najteži period. U tom periodu se stvarala Republika Srpska. Svi znate cijenu koja je plaćena, koliko života je dato. Mnogo ljudi je poginulo, mnogo ljudi su ostali invalidi. Najteže iz tog perioda je bilo kad izgubite bliskog prijatelja, kad ljudi su davali svoje živote i to je teške stvari. 127 pripadnika policijske uprave Doboj, 102 pripadnika aktivnog i rezervnog sastava ove uprave i 25 pripadnika petog odreda specijalne brigade policije Doboj položilo je živote gradeći Srpsku. Njihova žrtva nikada neće biti zaboravljena. Poručeno je sa obilježavanja dana policije u Doboju. Kako je rečeno, tada nije bilo lako. Policijski poziv je težak i odgovoran i danas su policajci suočeni sa brojnim izazovima. Gdje su u situaciji da budu izloženi raznim uvredama, raznim provokacijama, pa čak i fizičkim napadima i nanošenjem tjelesnih povreda. Ali to su svakodnevice u našem radu, tako da se mi samim opredjeljenjem za ovaj poziv i za pripadnost ovoj instituciji opredijelimo i spremni smo na takve pojave i na takve situacije. Obilježavanju dana policije prisustvovali su i predstavnici gradske uprave Doboj koja pomaže da policijski službenici imaju što bolje uslove za rad. Kroz postavljanje bezbjednosnih kamera u gradu Doboju, kroz opremanje ove zgrade ovdje, izgradnju policijske zgrade za stanice policije 1 i stanice za bezbjednost saobraćaja, a evo u planu smo da pomognemo i izdvojili smo zemljište i lokaciju odredili na Putnikovom brdu gdje će biti izgrađena zgrada i da definitivno i konačno smjestimo i žandarmeriju. Povodom 4. aprila 31. godišnjice dana policije služenja parastosa poginule pripadnike Dobojske policije. Nakon parastosa položeni su vijenci i cvijeće na spomen obilježja ispred objekta policijske uprave Doboj. Vakcinacija protiv humanog papiloma virusa počela je i u higijensko-epidemiološkoj službi Dobojskog doma zdravlja. Dnevno je imunizacija protiv HP virusa planirana za 10 do 15 djece uzrasta od 11 do navršenih 15 godina za koje je ova vakcinacija besplatna. Za Aleksandru Prlić, koja je i sama ljekar, nije bilo dileme. Na prvu dozu vakcine protiv HP virusa dovela je svog 11-godišnjeg sina. Ima i kćerku koja ima 15 godina. Sad ovo dijete od 11 godina ulazi po sistemu da može odmah da se vakciniše, a ovo drugo dijete, znači daću sve od sebe da vakcinišem bez obzira na način i spremna sam čak i da platim vakcinu. Mislim da je ovo ulog u njihovu budućnost, sigurnu budućnost. Ako su sigurni da karcinom grlića materice i drugi karcinomi koji izaziva humani papiloma virus neće biti prijetnja njima, ja želim da im pružim tu sigurnu budućnost. To je moj osnovni motiv zašto sam se odlučila da vakcinišem svoju djecu. Najbolje govorimo iz nekih osobnih primjera. Naprimjer, od mog brata djevojčica, evo sa nestrpljenjem čekam da primi vakcinu jer spada u starosnu kategoriju. Nažalost, danas neće primiti zato što je na ekskurziji, ali evo čim se vrati sa ekskurzije, ona će da primi. Pravo na besplatnu vakcinu imaju djeca od 11 do navršenih 15 godina. U higijensko-epidemiološkoj službi Dobojskog doma zdravlja očekuju da će dnevno vakcinisati od 10
do 15 djece. Pošto se ne radi o obaveznoj nego o preporučenoj vakcini, potrebno je da roditelj potpiše zahtjev i da dođe u pratnji sa djetetom. Vakcinisat ćemo kontinuirano, onako kako nam stižu vakcine iz Instituta za javno zdravstvo. Mi imamo spiskove. Roditelji će se javljati na broj telefona higijensko-epidemiološke službe, a svi oni koji hoće da se vakcinišu, imaju više od 15 godina, to će raditi u Institutu za javno zdravstvo. Za one starije, vakcinacija će koštati 210 konvertibilnih maraka. Stručnjaci poručuju da je vakcina bezbjedna i efikasna. Što se tiče očekivanih neželjenih reakcija nakon primjene vakcine, to su uobičajene reakcije bola, crvenila, otoka na mjestu aplikacije vakcine ili pojava od nekih opštih simptoma kao što su temperatura, malaksalost, koje otprilike prolaze za 2 do 3 dana. HPV virus je jedan od najčešćih infekcija koje se prenose polnim putem, a većina ljudi u svom životu dobija ovu infekciju. Kod osoba čiji se organizam ne uspije izboriti sa infekcijom dolazi do karcinoma. HPV virus je najčešći uzročnik karcinoma grlića materice. Karcinom grlića materice je oboljenje gdje postoji prevencija i obavlja se na dva načina. To je redovan ginekološki pregled i papa nalaz i HPV vakcinacija. Što se tiče papa nalaza, to je jedna bezbolna, pouzdana metoda, screening, koja se po preporuci Svjetske zdravstvene organizacije radi jednom u 3 godine kod žena koje su starije od 20 godina i žena mlađe od 65 godina i kod žena koje su mlađe od 20 godina ako je prošlo više od 3 godine od prvog seksualnog odnosa ili jednom godišnje ako žena ima povećan faktor rizika za nastanak ovog oboljenja ili ako postoji neki abnormalni papa nalaz. Imunizacija protiv HPV virusa vrši se u 2 doze. Drugu dozu pacijenti će primiti godinu dana od prve vakcine. U svijetu je ova vakcinacija uvedena 2006. godine. Podaci pokazuju da je u zemljama u kojima je zaživjela ova vakcinacija smanjila stepen oboljenja od karcinoma. I ove godine Dobojski dom zdravlja obilježio je 7. april Svjetski dan zdravlja. Ovogodišnji slogan je Zdravlje za sve. U Dobojskom domu zdravlja ukupno je 21 tim službe porodične medicine. 13 timova je u objektu doma zdravlja u Doboju, a ostatak u terenskim ambulantama kojih ima također 13. Naša obaveza ljekara u primarnoj zdravstvenoj zaštiti je da svakodnevno razgovaramo sa pacijentima, da ih svakodnevno savjetujemo, da ukazujemo na dobrobiti svake preventivne aktivnosti, na dobrobiti vakcinacije i da ih pozivamo da se redovno javljaju u naše ambulante, ne samo na kurativne, nego i na preventivne preglede. I službe za ginekologiju ove zdravstvene ustanove upravo ukazuju na važnost preventivnih pregleda, naročito kada je u pitanju rak grlića materice. Žene treba da obavljaju redovne ginekološke preglede i papa nalaz. Nažalost, na pregled kod ginekologa najčešće dolaze kad već imaju određene probleme. Problem je što vi kod karcinoma grlića materice nemate na početku ove simptome i to možda buni pacijentkinje, pa bi ja naglasila da eto svaka žena možda obrati pažnju na simptome kao što je uporan sekret, kao što su neka krvarenja mimo menstruacije tokom seksualnog odnosa ili nakon menopauze, što je jako bitno naglasiti. Tako da to je najveći problem. Svake godine Dobojski dom zdravlja obilježava 7. april, Svjetski dan zdravlja. Nastavili su gdje su stali prošle godine u krugu ove zdravstvene ustanove i ovoga puta zasadili su sadnice drveća. Ovogodišnji slogan obilježavanja Svjetskog dana zdravlja je Zdravlje za sve. To je na neki način slogan i Doma zdravlja u Doboju. S obzirom da stvarno trudimo se da zdravstvenu zaštitu i pružimo na najbolji mogući način, da je pružimo svim našim pacijentima i svim onim putnicima, namjernicima i ljudima i građanima Doboja koji dođu i koji potraže određenu vrstu zdravstvene pomoći u domu zdravlja. Definitivno se trudimo da niko ne bude odbijen i da svi dobiju ono pošto su i došli u samu ustanovu. Svjetski dan zdravlja obilježava se svake godine 7. aprila pod pokroviteljstvom Svjetske zdravstvene organizacije. Prvi put obilježen je 1950. godine. U okviru obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv alkoholizma u Centru za zaštitu mentalnog zdravlja Doboj organizovan je okrugli sto. Osnovna tema bila je alkohol učesnik u saobraćaju.
Srednjoškolski dani su period kada mladi najviše posežu za čašicom više alkohola. Upravo je u tom periodu svoj prvi susret sa alkoholom imao i Spasoje Mišić, koji se u Centru za mentalno zdravlje u Doboju liječi od alkoholizma. Kako je ispričao, sve je kulminiralo kada je zbog alkohola napravio problem u porodici. Zdravlje, narušeni porodični odnosi, financije, samo su dio onoga što mu je alkohol uzeo u životu. Zauzvrat je dobio samo probleme. Posljednje 2 godine alkohol ne pije, a od tada mu se, kaže, život drastično promijenio. Mnogo sa saradnicima, sa našim predavačima ovdje, sa psiholozima, mnogo, jednostavno svijet se promijeni na bolje, znači u boljem smislu i po pitanju zdravlja i komunikacije sa porodicom, sa društvom, sa svima. Drugačije vas gledaju i tako da. Najčešće u Dobojski centar bivaju upućeni pacijenti nakon bolničkog liječenja kao nastavak terapijskog procesa ili oni kojima je izrečena sudska mjera liječenja. U trećoj grupi su osobe koje prepoznaju zdravstvene probleme, a u četvrtoj lica koje je uputi porodica. U grupnoj terapiji za odvikavanje od alkohola trenutno je 10 pacijenata, prednjače muškarci. Pomira se i starosna dob kad se radi o zdravstvenim posljedicama. Ranije smo imali alkoholičare koji nam se javljaju sa ozbiljnim razvijenim zdravstvenim posljedicama otek posle 50. i 60. godine života. Sad je to već sa 25-30 godina prilično ozbiljna situacija i komplikovana. Mislim da ljudi koji su prošli grupni tretman zaista se javljaju na vrijeme dok nisu ušli u onu tešku fazu ponovnog recidiva. Znači, negdje se alarmira taj saradnik koji prepoznaje simptome, odmah ga vraćaju nama. Tako da mislim da na vrijeme prepoznaju tu priču i bolje prolaze ljudi koji su negdje prošli ovaj grupni tretman. Imamo ljude koji više puta prođu kroz grupu. Nakon grupe imamo produženu grupu, a nakon produžene grupe klub liječenih alkoholičara koji kod nas jako dobro funkcioniše. Stručnjaci kažu da je kod mladih konzumacija alkohola postala trend. Sve češće piju iz dosade, ali i zbog depresivnog raspoloženja, osjećaja samopouzdanja, kao i zbog smanjenja osjećaja bespomoćnosti. U literaturi kažu da je negdje sada početak te upotrebe alkohola od 12. do 14. godine, najčešće se spominje taj uzrast. Međutim, mi smo prošle godine, kada je bilo prodavanje alkoholi mladi, dobili podatak od obdusmana da je to negdje uzrast 9 i 10 godina. To jeste stvarno zabrinjavajuće, jeste alarmantno i mislim da svi, generalno šira zajednica, treba da se uključi u rješavanje tih problema, jer alkohol je vrlo dostupan. Mladi su izloženi socijalnim mrežama, tu je TikTok, tu je Instagram i u principu tu su izazovi kojima su oni izloženi. Najvažnije je da roditelji budu uzor djeci, poručuju stručnjaci i dodaju da je potrebno ograničiti dostupnost alkohola za maloljetna lica. Za razvoj alkoholizma je neophodno od 10 do 15 godina. Predavanja koja se organizuju u Dobojskom domu zdravlja za cilj imaju podizanje svijesti društva o štetnosti alkohola. Naša ideja, uopšte motiv kada organizujemo ovakve skupove, jeste da pričamo o tome, da promovišemo uopšte ideju o tome kako se boriti protiv toga i s druge strane isto tako da utičemo na savjest ljudi, da generalno shvati koliki je problem zavisnosti od alkoholizma i na koji način sve se može boriti s tim i kako da se generalno obrati nekim stručnim ljudima koji mogu da im pomognu u svemu tome. Nećemo stati ovdje, pokušat ćemo da u narednom periodu što više promovišemo ovakve događaje, ovakve aktivnosti i što više razgovaramo o ovim temama koje definitivno predstavljaju jedan veliki problem, društveni problem i koji su definitivno jedan od najznačajnijih razarajućih faktora za porodicu. Zakonska regulativa jasno propisuje da je zabranjena prodaja i konzumacija alkohola mlađim od 18 godina. Međutim, kod nas se ovaj zakon ne poštuje, zbog čega se i došlo do ovako poražavajućih podataka. Dobojlije su imale priliku da se upoznaju sa načinom i metodama policijskog rada povodom Dana policije Republike Srpske. Policijska uprava Doboj organizovala je u Parku narodnih heroja Dan otvorenih vrata. Ono što policija koristi pri obavljanju redovnih poslova i zadataka Dobojlije su mogle da vide u gradskom parku u sklopu manifestacije Dan otvorenih vrata. Policijska vozila, oružje, službeni psi privukli su najveću pažnju, posebno školaraca. Ovdje im se najviše dopadaju ova policijska vozila i imaju raznih pušaka,
kerovi su lijepi, dresirani. Svidilo mi se to što smo došli ovdje, da se upoznalo sa policijskom opremom i vozilima i posebno se svidilo kako se psi ponašaju sa njihovim vlasnicima. Sve oči bile su uprte u Maksa, psa tragača starog 2,5 godine. Uspješno je obavio zadatak prije nekoliko mjeseci. Bilo je u pitanju krađa vozila, lice je otišlo sa lica mjesta, vozilo su pronašli i tražili smo tragove osumnjičenog lica. Tako da je pratio par kilometara tragove i uglavnom našli su lice koje je otuđilo vozilo. Pored službenih pasa, pažnju je privuklo i oklopno vozilo Despot, koje je Dobojska jedinica žandarmerije posjeduje oko 5 godina. U prosjeku se koristi 3 do 4 puta godišnje. Koristi se za nemirne mase, recimo onaj gdje su veliki protesti, sportske priredbe i tako, ima ovu zaštitnu ogradu da kontroliše određen broj lica na određenom području. Po prvi put obojlije su mogli na licu mjesta da vide pokaznu vježbu alpinističkog tima koji je dio jedinice žandarmerije. Spustili su se sa obližnje zgrade. Alpinistički tim trenutno broji 4 člana koji su prošli posebnu obuku u specijalnoj antiterorističkoj jedinici. Učestvuju u akcijama spasavanja u planinskim predjelima. Također imate i u slučaju nekih vremenskih nepogoda, poplava i to gdje se može sa mostova ili slično nekih objekata, najlakši način da se dođe do nekih lica ili nekih materijalnih sredstava, zavisi sve šta je predmet potrage. Učestvovali su u ovoj manifestaciji iz kazneno-popravnog zavoda Doboj, oružje i određene nadležnosti su im iste. U kaznenom popravnom zavodu nemaju Despota, ali imaju drugo vozilo. Imamo samo specijalno vozilo za prevoz lica lišenih slobode, Marice, što tako se zovu, tako se u žargonu zovu, a ova vozila nema, ovo su ipak borbena vozila koju mi ne koristimo. Demonstrirali su pripadnici žandarmerije i dio borilačkih vještina. Sve to bio dio opreme koju koristi opšta kriminalistička i saobraćajna policija. Dan otvorenih vrata policijska uprava Doboj organizovala povodom dana policije sa ciljem da privuče što veći broj budućih srednjoškolaca, s obzirom da je najavljeno da od nove školske godine počinje sa radom srednja škola Ministarstva unutrašnjih poslova. U maloj sali Slobomir P. univerziteta u organizaciji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje otvoren je 24. likovni salon. Svoja djela izložilo je 16 dobojskih umjetnika. Akademski vajar Drago Handanović je zajedno sa Branislavom Vištom osnovao Dobojski likovni salon. Njegova djela izložena su i na ovom 24. po redu likovnom salonu. Predstavio je svoja dva djela. To su ona koja su bila izložena na kolegijum artistiku. Tako ove godine sam bio jako angažovan u muzeju, a sad će uglavnom biti ta izložba stalna, ona traje. I to mi je drago i zbog građana i zbog nas koji ovdje živimo u Doboju. Veteran salona je i Pavle Rističević. Nije propustio ni ovaj dobojski likovni salon. Drago mu je što se pojavljuje sve veći broj mladih umjetnika. Svaki salon imao je svoju specifičnost, pa tako ju ima i ovogodišnji. Najviše izdvaja baš to što je tu šareno. Šareno u tom smislu ne mislim da je loše to, već da ljudi ne kopiraju, već onako istražuju, traže svoj pravac i baš me to ovako ima. Znam kolonija gdje su barem 3-4 umjetnika isto radi, pa to bude prilično ružno, ovo je dosta dobro i samo. I ovo će biti podstrek umjetnicima da idu dalje i da istražuju i... Mi stariji malo smo tu, ne sa toliko ambicija, ali ovi mladi treba da idu. Po tradiciji na Dobojskom likovnom salonu učestvuje i akademska slikarka Bojana Stojaković, koja uskoro priprema i samostalnu izložbu. Ovo joj je bilo 20. po redu učešće na Dobojskom likovnom salonu. Moja najveća preokupacija su uvijek bili portreti i figure. Zatim sam se bavila pejzažima, sad nekako objedinjujem ta dva motiva, jer mi je potrebno da ispričam tu priču koja kombinuje ono što sam zaista
mesta vidjela, nešto što sam izmaštala, neke anegdote sa putovanja, sa susreta sa zanimljivim ljudima. Tako da je jedna od slika večeras inspirisana fotografijom koja je nastala na Tenerifima prije nekoliko godina, gdje sam upoznala jednu vrlo zanimljivu umjetnicu i stavila je u jedan svijet koji sam nazvala Zemlja čuda. Mlađoj plejadi dobojskih umjetnika pripada Anja Rakić. Ponosna je što izlaže sa renomiranim likovnim stvaraocima. Ove godine se predstavljam sa malo novim, drugačijim stilom. Do sada nisam baš toliko radila ulje na platnu. Evo, ove godine se predstavljam sa dvije slike ulje na platnu. Jedno je apstraktna priroda, pejzaž, a drugo su motivi Venecije. Ja sam studirala u Veneciji, 5 godina sam živjela tamo, tako da eto, kroz moje slike se vrlo često prožimaju motivi Venecije i Italije. Miša Damjanović je ovogodišnji selektor izložbe, ali i učesnik salona. Pokrivam čitav jedan period od onog iskonskog vizantijskog stvaralaštva do apstraktnog slikarstva, znači čitav jedan period stvaralaštva. Što se tiče stilova, imamo se od akvarela, skulpture, mozaika u jednom naglašan kroz kolaž, tako da preko akvarela i nekog jednog apstraktnog ekspresionizma, znači pokrili smo skoro sve gotovo pravce u slikarstvu. A kao učesnik mi je naravno veliko zadovoljstvo biti dio jedne ekipe, jednog tima. 24. po redu Dobojski likovni salon okupio je 16 umjetnika sa područja Doboja. Izloženo je ukupno 30 djela. Salon se svake godine održava u proljećnim mjesecima, martu ili aprilu. Nastavak je jedne višedecenijske tradicije. Koja traje više od 5 decenija, naime još od 70. godina prošlog vijeka kad je osnovana umjetnička galerija u Doboju. Mi, uprkos svim poteškoćama za koje znate i sa kojima ste upoznati, nastavljamo da radimo evo u ovom gostujućem prostoru koji je sasvim adekvatan za ovakvu vrstu izložbe i šta reći. Srećni smo, zadovoljni smo što je galerija prepuna, što imamo ovoliki broj radova, što su se umjetnici zaista rado odazvali. Svako od njih je odvojio zaista ono što je trenutno najbolje u njihovom opusu i mogu reći i to da se ne ponavljamo, da su to uglavnom novi radovi koji nikada nisu viđeni. Pa evo, od doajena Drage Handanovića pa do mladih umjetnika, našeg selektora likovnog umjetnika Miše Damjanovića, Anje Rakić, do izvanredne slikarke Bojane Stojaković i tako dalje, da sada ne nabrajam sve njih. Mislim da možemo biti ponosni na ovo što smo ove godine uradili. Pored nabrojanih svoja djela na 24. Dobojskom likovnom salonu izložili su i Mirjana Mladenović, Sandra Mlađanović, Leila Petrović, Marija Marić, Dragana Jović, Tihomir Jović, Goran Bijelić, Jelena Ružojčić, Jovana Milošević, Danijela Dujković i Mirna Jovanović. Pred kraj ovo sedmičnog izdanja emisije Hronika Doboja, vijesti i sporta. Dobojski badminton klub Sertini organizovao je prvi turnir na kome je učestvovalo oko 40 takmičara. Bila je ovo prilika da se domaći igrači predstave pred domaćom publikom, ali i da stanu na crtu iskusnim igračima iz regiona. Više od 40 takmičara u mješovitom muškom i ženskom dublu odmjerilo je snage na prvom dobojskom turniru u badmintonu. Još kao dijete Dijana Đurić voljela je da igra badminton. Posljednjih 20 godina aktivno trenira, pa danas sa navršenih 60 godina na crtu izlazi znatno mlađim protivnicima. Mi smo rekreativci, treniramo jednom, dva put sedmično kad stignemo. Ali definitivno mislim, to što svi pričaju, možda je glupo da ja ponavljam, ali kako trebamo čuvati kognitivne sposobnosti, mozak, tako moramo brinuti o svom tijelu i o svom zdravlju. Sa Dijanom u mješovitom dublu igra Miroslav Kočić, koji objašnjava da je prije 17 godina iznad Iželje odlučio da trenira ovaj sport. Bila je to, kaže, ljubav već na prvom treningu. Rekreativni badminton za početak, neko da dođe prvi put da se upozna sa ovim sportom, ne zahtijeva uopšte mnogo financijskih sredstava. Mi u Banja Luci radimo školski badminton, recimo, gdje djeca slobodno školskog uzrasta mogu da dođu i da probaju ovaj lijepi sport bez ikakve naknade, ikakvog plaćanja. A što se tiče opreme, pa ona varira, evo rečemo neki profesionalni ovaj badminton reket od 50 eura pa nagore. Stvarno nije neki preskup sport, a tako je odličan. Badminton je intenzivan, dinamičan sport, dostupan
svima. Osim dobre fizičke kondicije, važno je i brzo razmišljanje da bi se protivnik nadmudrio. Od kada je klub osnovan u Doboju, Saša Klopić trenira badminton. Društvo mu pravi supruga Dušica. Igrali smo sad dubl ovdje na ovom našem turniru. Zadovoljni smo. A što se tiče rezultata, Dušica je daleko uspješnija zato što je već osvajala medalje na turnirima u ADA ligi, u Beogradu, u Brežicama i u Ljubljani. Badminton je sport koji teško je objasniti, treba da se proba. Puno intenzivniji od bilo kog sporta, mislim ja ga često poredim sa tenisom gdje imate puno tog praznog prostora u poenu. Ovdje znači u 10-15 minuta, znači vi ste potpuno aktivni. Mokri ste do gole kože poslije meča, stvarno je jedan, ne znam da li postoji intenzivniji sport za tako kratko vrijeme. Badminton mogu igrati i mlađi i stari. Ovim sportom bavi se i 16-godišnja Ivana Jović iz Doboja, koja često igra i protiv starih igrača. Teže je nadmudriti starije, ali što se tiče pobijediti kao u brzini, onda je teže mlađe, jer mislim ono, stari imaju uvijek iskustva više i nekako više koriste glavu, dok mi mlađi se više fokusiramo na brzinu i stanku. Prvo sam ono, sa roditeljima rekreativno onako igrala na nekim izletima pa se ponesu reket i onako bez veze, ali čim sam vidjela da je otvoren klub, ja sam odmah rekla da želim da idem. I eto, sad će već možda 2 godine čini mi se kluba i eto već onda ću 2 godine skoro ići. Badminton klub u Doboju počeo je sa radom prije skoro 2 godine. Trenutno broji 50 članova, od kojih je 20 djevojčica i dječaka starosti do 12 godina. Sa njima 3 puta sedmično radi 10 trenera. Ovaj dobojski sportski kolektiv po prvi put organizovao je i turnir. Mi učestvujemo na ADA ligi, koja je internacionalna liga, to sam nekad u prethodnim intervjuima i pominjao. Posjećujemo 7 gradova, znači to su i Slovenije, Hrvatske, Srbije i BH. Nadamo se da ćemo mi imati priliku da organizujemo nešto tako i da uđemo na tu neku listu od 8 gradova gdje ima različitih kategorija, 4 kategorije, od profesionalaca do stvarno amatera, ali svako ima svoje mjesto u tom takmičenju. Zato smo i krenuli na ovaj način kroz ovaj mali turnir da afirmišemo okolinu, da probaju i da vide, jer mnogi su skeptici, dok nisu probali svi pričaju da je to onaj roštiljski badminton, međutim to nema veze s tim. U Dobojskom badminton klubu Srtini radi i sa djecom sa poteškoćama u razvoju, a plan je da ovaj sport treniraju i cijele porodice, ali i marginalizovane grupe. U Ozrenskoj mjesnoj zajednici Boljaničko Doboja organizovan je 2. po redu međunarodni paintball turnir koji je okupio ekipe iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Na terenu je dinamično sa puno adrenalina, a van terena je odlična zabava. Ovako igrači najčešće opisuju paintball. Druženje je u suštini najbitnije ovog sporta i upoznaš dosta ljudi iz Bosne, Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Bugarske, imamo dosta dobre prijatelje iz Bugarske. I to su u suštini lepe organizacije koje se svode više na druženje i malo adrenalina i malo ajde suparničkog ovog takmičarskog duha. U svijetu je 1,5 milijuna registrovanih igrača paintbola, dok kod nas ovaj sport nije toliko zaživio. Možda je razlog što je oprema skupa. Nekoliko hiljada evra potrebno je za opremu. Marker, znači on je skup, doduše sva oprema, znači nova, kad se izlazi na tržište, jako su velike cijene i to, međutim, kad uzmeš jednom, pa onda imaš 2-3 godine, to možeš. A i u kuglice, na primjer, sama boja koju mi koristimo za farbanje i to, znači ona je jako skupa. Znači nama treba 7, 8, 10, ako ovakvi turni, neka nam je trebalo po 15 kartona boje koje je relativno do 40-50 eura po kartonu košta. I onda sad je koliko to košta jedan turnir. Ivan Sučić iz Beograda već deceniju se bavi ovim sportom, za koga kaže da je bezbjedan, čak bezbjedniji od golfa. A neophodno je za početak imati masku, jer to je ono jedino gdje možemo dobiti neku povredu, jeste pogodak u lice bez maske, gdje mogu biti ozbiljne povrede. Sve ostale povrede ne dolaze u obzir, sport je jako bezbedan, čak je bezbedniji i od golfa, koji je sport bez ikakvog kontakta. Osim opreme za paintball su veoma važni fizička priprema, oštro oko, smirenost i dobra strategija. U našem timu imamo našeg trenera koji nam obično pravi strategiju. Mi moramo da dođemo obično pre turnira
izađe taj layout takozvani i prema njemu trener pravi linije pucanja, gde može da se prođe, gde može da se sakrije, gde ne može da se sakrije, gde ne bi trebalo da se ide, u koju prepreku. Ne bave se pejntbolom samo muškarci, svoju sposobnost na terenu sa puškom u rukama pokažu i žena. Jelena kaže da je počela igrati gledajući supruga. Danas su zajedno u timu sa tribina i bodre tri kćerke koje ih prate na takmičenjima. Ubrzanje sport, znači jako je brzo, sve vam je brzo, u par minuta morate biti spremni, obučeni. Imate tu neku tremu, uvijek nema veze koliko puta da dođete da igrate, uvijek vam je neka trema, ali se to razbije kad uđete u teren. Na organizatoru turnira je da teren pripremi što bolje. Igralo se na stadionu fudbalskog kluba Sokolovi u Boljaniću, što teren ima više prepreka, predstavlja veći izazov za igrače. Izazovniji, zahtjevniji i više se mora kretati u terenu nego u odnosu da je manje pregrada, onda je lakše savladati teren. Ovako je komplikovanije. Teren je najbitniji, obezbijeti zrak, teren, pregrade da su na terenu. To je što treba igračima. Ovo je bio drugi po redu međunarodni turnir u paintballu koji je organizovao paintball klub Vidre. Učestvovalo je 7 ekipa iz BiH, Srbije i Hrvatske. Kao i svako sportsko takmičenje, gradska uprava Doboj podržala je i ovo. Vrlo interesantno takmičenje, malo, da tako kažem, neuobičajeno za naše prostore, ali evo koliko čujem i vidim da ako je već drugi, znači prijeće vjerojatno u tradiciju. Paintball klub Vidre u Boljaniću osnovan je 2000. godine i trenutno ima 8 članova. Najstariji član Dobojskog kluba ima 43, a najmlađi 15 godina. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovo sedmičnom izdanju emisije Hronika Doboja. Novo druženje zakazujemo ponovo za 7 dana. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program televizije K3.